Gastro manifestacija Dani Bureka Niš 2018 biće održana u periodu od 16. do 19. avgusta na Keju 29. decembar u Nišu. Ova tradicionalna gastro manifestacija ima za cilj promociju gastroturizma u Nišu kao gradu sa meraklijskim duhom juga, dobrom hranom i domaćim specijalitetima. Bogatstvo niške kuhinje potiče od njegovog geografskog položaja i kulturne raznolikosti nastale vekovnim uticajem različitih kultura. Kada kažete Niš, odmah pomislite i na niški burek koji se u Nišu sprema od 1498. godine. Ova manifestacija ima za cilj da promoviše tradicionalni niški doručak koji pamte brojni posetioci našeg grada, ističu u turističkoj organizaciji Niša. Niš će ove godine posvetiti nekoliko dana promociji i uživanju u ovom izuzetnom jelu tokom trajanja Dana bureka. Posetioci manifestacije će na jednom mestu moći da probaju najbolji burek koji nude vodeći niški proizvođači bureka. Pored niških učesnika u takmičenju pripremanja bureka, ove godine biće učesnika zanatskih pekara i iz Grčke, Bugarske i Makedonije, dodaju organizatori. Ova manifestacija svake godine okupi veliki broj posetilaca iz zemlje i inostranstva koji uživaju u bogatoj ponudi ovog izuzetnog niškog specijaliteta, a ove godine za njih su pripremljena i brojna iznenađenja. Posetioci će u petak, 17. avgusta od 21 sat, moći da prisustvuju izradi najvećeg bureka, a takmičenje u pripremanju najboljeg bureka biće organizovano 18. avgusta u isto vreme. Sve će biti propraćeno bogatim umetničkim programom u kome će učestvovati muzički bend iz Grčke Oktava, grupe Generacija 5 i La Campanella, zatim učesnici majske pesme Dečije kulturnog centra, folklorni ansambl Vuk Karadžić, Kulturno-umetničko društvo Abrašević Niš. Organizator ovogodišnjih Dana Bureka je Udruženje Unija pekara uz pomoć Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, Gradske opštine Medijana, Kancelarije za mlade i Turističke organizacije Niš.